Učenici od 1. do 8. razreda osnovne škole Majšanski put su na 14 štandova u svečanoj sali škole prikazali drugim učenicima i kolektivu škole svoja umeća iz raznih oblasti. Mladi talentovani đaci su u okviru štandova pokazivali šta je to čime se bave u okviru sekcija koje pohađaju. Svoje umeće prikazali su između ostalih mali matematičari, učenici koji su talentovani za jezike, likovnu kulturu, muzičko ili neki sport. Tehničko radimo sa pilačom, trebamo da seckamo neke forme i to da napravimo za malog razreda. Neke rečenice, na primjer zovem se i tako to, smo pripremili da mlađim razredima govorimo kako se kaže na francuskom. Onda ima igrice razne i osvojiš nagrade, onda ima slatkiš, ima bombone, ima i slano i to. Pa zato što sam počela tako da treniram i svidio mi se. Šta ćete vi danas prikazati vašim drugarima? Pa kate i puno toga. Osnovna škola Majšanski put jedna je od 8 škola u Vojvodini, a jedina u Subotici, registrovana kao centar za talente, što znači da se u ovoj obrazovnoj ustanovi posebno obraća pažnja i radi se sa talentovanom decom iz oblasti sporta i likovne kulture. Ove godine po prvi put je organizovan Dan talenata, kada je data prilika učenicima i njihovim nastavnicima da pokažu drugim đacima i celom školskom kolektivu šta je to čime se bave u okviru sekcija koje pohađaju, kao i da prikažu talente koje posjeduju. Pa razni talenti će biti predstavljeni, 14 štandova planiramo i tako smo i postavili štandove. Oni su organizovani po oblastima, znači po predmetima. Dan talenata je prvo u nizu dešavanja u okviru obeležavanja Dečije nedelje u osnovnoj školi Majšanski put. Cele nedelje je za učenike ove škole organizovano niz dešavanja, ali po odluci Đačkog parlamenta, za razliku od nekih škola u kojima za vreme trajanja Dečije nedelje nema odgovaranja, kontrolnih zadataka i časovi su skraćeni, u ovoj školi to neće biti slučaj.